Pojava oboljevanja od malih boginja na teritoriji Srbije uticala je na povećanje procenta vakcinisane dece MMR vakcinom u Šabačkom domu zdravlja. Što je više nevakcinisanih, rizik kod epidemije je veći, upozoravaju pedijatri, a obuhvat preko 95% obezbeđuje kolektivni imunitet i sprečava širenje virusa. Mi imamo malo problema da to bude prema preporukama kalendara vakcina do 15. meseca života, ali eto, kažem, prosto kad se dese epidemije, kad se desi naznaka neke opasnosti, ipak se roditelji sami javljaju, a i mi naravno pozivamo i svaki roditelj čije dete ispunjava uslov da bude vakcinisano, sa naše strane bude pozvan i nekoliko puta. Lekari podsjećaju da nije u pitanju samo jedna bolest, već tri, male boginje, rubeole, zauške, te da je neosnovano sejan strah među roditeljima od navodnoj povezanosti MMR vakcine i autizma. Ja moram odmah tu da razvijem sve te priče, da odagnam sumnje. Znači, hiljade studija je urađeno u svetu, na više kontinenta, na više milionskim uzorcima. Radili su ih nezavisne grupe međusobno nepovezanih istraživača i nijedna od njih nije pokazala da postoji uzročno-posledična veza između MMR vakcine i autizma, odnosno dokazala je da ne postoji. Prema tome, znači, mi treba da vakcinišemo svoju decu da bismo ih zaštitili i naravno da bismo dostigli ono što Svetska zdravstvena organizacija preporučuje, taj obuhvat od 95% ili više, da bi naš kolektivni imunitet mogao da zaštiti i one koji iz nekog razloga nisu vakcinisani. MMR je obavezna vakcina prema kalendaru imunizacije i nije slučajno što je predviđeno da se dobija u drugoj godini života, jer je tada imuni odgovor najbolji. I preporuke jesu od 13 do 15 meseci da bude ta prva doza vakcine, jer se smatra da je ta najbolji imuni odgovor. Ali, kažem, to su dečica koja u tom periodu kreću vrtiće, predškolske ustanove, često su bolesni. Nijedno naše dete nikada nije primilo nijednu vakcinu, ne samo MMR, ukoliko pre toga nije pregledan. Jer akutna bolest podrazumeva prolaznu kontraindikaciju za davanje vakcine u tom momentu. Kod dece sa slabijim imunitetom, male boginje mogu da izazovu ozbiljne komplikacije. Također, izuzetno brzo mogu da se rašire i da jedan bolesnik zarazi najmanje desetak drugih. Imunizacija i sama vakcinacija je jedan od najpozitivnijih stvari za zdravlje čovečanstva koja se desila. Ako izuzmemo obezbeđivanje higijenske ispravne vode za piće, to je najznačajnija stvar za zdravlje čovečanstva. Mi imamo bolesti koje su ranije odnosile milione života, a zahvaljujući vakcinaciji danas ih nema. Obaveza domova zdravlja je da zavodima za javno zdravlje šalju izveštaje o broju vakcinisane, odnosno nevakcinisane dece, kao i nadležnoj sanitarnoj inspekciji. Prema zakonu o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, vakcinacija je u Srbiji obavezna, a za roditelje ili staratelje koji ne vakcinišu decu predviđene su novčane kazne.